njega postade i svijeta je onaj za koga rekao koji za mnom dolazi ispred mene je. A blagodat i istina postade kroz Isusa. Porfirije, po milosti Božjoj, pravoslavni arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački, patrijarh srpski, sa svim arhijerejima Srpske pravoslavne crkve, sveštenstvu, monaštvu i svim sinovima i kćerima naše svete crkve. Blagodat, milost, mir od Boga Otca i Gospoda našega Isusa Hrista i Duha Svetoga uz radosni vaskršnji pozdrav, Hristos vaskrse. Majestino vaskrse. Neka siđe sad s krsta pa ćemo vjerovati u njega. U času beznađa su i samotni robci, rasveti posuđenika prelazili u rukanje živome Bogu. Bog je stvorio od krvi svaki narod čovečanstva da stane oko svemu da Isus je majskom. Prijatelja u krdo nečistih životinja, Hristos nam je pokazao da mu je prije svega bilo bitno da stradalnika izvede iz groba i pruži mogućnost vječnog života. Iz mrtvih smrću smrt poništi i svima koji su u grobovima život naroda. Sreća vam i Bogu blagoslovio ovaj dan u koji smo se rodili za život vječni. Sa ovim željama i molitvama vaskrslome Gospodu Hristu želimo da svako istinsko dobro i pozdravljamo vas najradosnijim pozdravom Hristos vaskrsa. Dan Paske, prinosimo ovaj hleb u čast i slavu Tvoju i spomen slavnog vaskrsenja Sina Tvoga, jedinorodnoga Gospoda našeg Isusa Hrista, Sin Jaja, ovi duhotno i svetni, svaka da sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Blagoslijaju se i osvijek. Thank you.